U zimskim mesecima, usled niskih temperatura i snežnih padavina, najviše se po pravilu javljaju pacijenti zbog povreda prilikom okliznuća na zaleđenim površinama. Nadležni u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć kažu da je povećan obim posla za čak 30%, a da uglavnom, pored pacijenata sa povredama, zovu građani koji imaju tegobe usled hroničnih bolesti. Prethodnih dana sa padom temperature poveća se i broj poziva naših pacijenata kao i broj poseta u ambulantnom delu hitne pomoći. Ja bih ovom prilikom istakao pre svega pedijatrijsku ambulantu gde je značajno povećan broj pacijenata, naših najmlađih sugrađana za nekih 30%, a posebno je povećan broj poziva sa javnih mesta u ranim prepodnevnim satima. Najčešće zbog toga što se stvorila poledica pri tlu pa je dolazilo do padova i raznih vrsta povreda, ali isto tako kod hroničnih pacijenata koji su napuštajući tople domove izlaskom na hladnu temperaturu izazivali pogoršanje svog hroničnog zdravstvenog stanja. Klinika za ortopediju Kliničkog centra u Kragujevcu u proteklih dana nije imala veći broj intervencija, što je dokaz da su Kragujevčani počeli da vode računa i po lošem vremenu ne izlaze ako ne moraju. Moramo da kažemo da dinamika ortopedskih ambulanti ovih dana sa ovakvim vremenom, sa poledicom, sa trotoarima kakvi već jesu, nije dala neki povećan obim. Ima se utisak da su građani poprilično obazrivi u tim svojim kretanjima i pažljivi. Dinamika i broj povreda, pre svega ručnog zgloba, nadlaktice, podlaktice, nešto što vezujemo kao i skočnog zgloba, nešto što vezujemo za led i sneg, imaju neku svoju incidencu koja odgovara i nekim drugim vremenskim prilikama. U ovom periodu posebno se apeluje na stariju populaciju da ne izlazi u kupovinu ili šetnju u ranim jutarnjim i večernjim satima. Također se savjetuje hroničnim bolesnicima da redovno uzimaju terapiju i da se adekvatno hrane i oblače.